Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić obišao je ambulantu Zavoda za sport i medicinu sporta Srbije koja radi na zatvorenom bazenu u Pirotu od 2016. godine. Ističe da je ovakva ambulanta veoma značajna za zdravlje i bezbednost mladih sportista uzrasta od 6 do 14 godina. Ono što smo se trudili pre 4 godine kada smo usvojili zakon o sportu jeste da deca od 6 do 14 godine imaju pravo na besplatan pregled i na besplatnu zdravstvenu zaštitu kad je reč o sportu. Na taj način hteli smo da pomognemo svim građanima da olakšamo budžet svake porodice i da omogućimo da sport bude pristupačniji kada uzmete u obzir da su to minimum dva obavezna pregleda u toku godine i obavezni pregled koji smo uspostavili kad dete kreće u sistem sporta da bismo videli sa kakve predispozicije ulazi u jednu veliku porodicu, onda možemo da budemo ponosni danas kad imamo ovde gimnastički klub i kada dobijamo prvo saznanje od doktora zavoda da su i deca dobro, da su zdrava, ali da se i te kako prati iz godine u godinu, da su ovo već, ako smijem da kažem, stari pacijenti ili deca koja već u kontinuitetu imaju jedan zdravstveni pregled i praćenje na tom nivou. Tako da smatramo da širenje i ambulanti zavoda, ali i saradnje sa lokalnim samoupravama koje prepoznaju značaj ulaganja u sport, ali i u zdravstveni aspekt je vrlo značajan, na tome ćemo raditi u narednom periodu. I jesam ponosan kada 200 dece godišnje ima priliku da bude pregledano i da bude praćeno od strane najboljih i najkvalitetnijih doktora, specijalista sportske medicine. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić ističe dobru saradnju sa ovim ministarstvom. Dobro sarađujemo sa ministarstvom po raznim osnovama i po raznim projektima. Nadam se da ćemo da nastaviti tako i dalje, dakle sve u cilju zdravlja, razvoja sporta, masovnosti, a naravno i vrhunskih rezultata kojih u Pirotu imamo. Ministar Udovičić obišao je i Adrenalin park. Kaže da su novi sadržaji koji su izgrađeni u kompleksu bazena pozitivan pomak i kao važne ističe i dalje planove lokalne samouprave. Na prvom mestu izgradnje otvorenog bazena, ali onda uređenje i parka pored, da bi se zaokružio jedan kompleks upravo ovog sportskog centra i da bi zajedno sa stadionom i zatvorenim bazenom bilo mesto koje okuplje, bilo mesto koje daje buduće šampione. Znamo da upravo šampioni kreću iz lokalnih samouprava, iz lokalnih sredina. Prilikom boravka u Pirotu, Udovičić je najavio i dalje ulaganje ministarstva u razvoj Zavoda za sport i medicinu sporta Srbije i nastavak širenja mreže ambulanti zavoda.